Novine na dan izbora. Tužilaštvo BiH najavilo je da će njihovi tužioci dežurati 2. oktobra u svim regionalnim centrima. Utvrde li zloupotrebe izbornih prava, najavljuju i višegodišnje kazne zatvora. U svemu bi trebalo da im pomognu i policijske agencije. Obezbeđivanje fer izbora ili ulivanje straha. Volju naroda treba zaštititi, ali i od prijetnji po integritet izbornog procesa zbog uplitanja stranaca, upozorava srpski član predsjedništva Milorad Dodik. Koordinaciona tijela, strateški forumi, tužioci, policijske agencije, CIK i OEBS još od maja zasjedaju i planiraju formulu kojom će, kako kažu, spriječiti kupovinu glasova i druge nezakonitosti na predstojećim izborima. Nakon 3 mjeseca građane su pozvali na saradnju sa policijom, a tužioci će dežurati da po prijavama prikupe dokaze. Onima koji su eventualno uzeli učešće u aktivnostima koje su nezakonite ili koji će u narednom periodu možda se pripremaju za izvršenje bilo kog od ovih krivičnih dijela, želim da ih upozorim da će tužilaštvo i policijske agencije, odnosno sva tužilaštvo Bosne i Hercegovine, preduzeti sve aktivnosti da takva krivična dijela dokažu i da ih procesuiraju. Podsjećam da je za ova krivična dijela da su zapriječene i kazne zatvora od 3 do 5 godina. Volju naroda, kaže srpski član predsjedništva, treba zaštititi od svih nezakonitih radnji, ali i od prijetnji po integritet izbornog procesa zbog uplitanja stranaca. Kogod prekrši zakon u bilo kom obliku, neka se procesuira, ja nemam ništa protiv. Ali je nepošteno predstavlja se poštenim, a prije toga biti podložan ili ponizan strancima. Britanski obaveštajac Njih 40 se danas nalazi u Sarajevu i samo radi protiv Republike Srpske i protiv opcija, političke opcije koje oni ne žele da bi promovisali svoje političke opcije. Dodik je pozvao tužilaštvo da provjeri njegove navode. Imamo informacije da odaju po terenu, da vrše pritisak na narod. I zamislite to tužilaštvo koje dozvoljava da stranci sve to čine kako bi kreirali ambijent za svoje favorite ovdje u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, ništa ne čini. Ovdje se radi o tome da stranci hoće da provuku onaj neke političke opcije koje njima odgovaraju. Te političke opcije, recimo što se tiče Republike Srpske, išao bi zatim da se obezbedi brzi nestanak Republike Srpske, to je britanska politika. Tužioci tužilaštva BiH zasigurno se neće baviti kreiranjem izbornih rezultata pod pritiskom i po volji zapadnih sila, jer za to nisu nadležni. Stoga se i nameće pitanje da li su tu da obezbijede transparentne izbore ili da uliju strah.